Duge liste čekanja i velike gužve u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske u Banja Luci uskoro bi trebalo da postanu prošlost. Do 15. novembra biće završena izgradnja južnog krila u koji će do kraja godine biti useljen poliklinički dio kliničkog centra. Time će ambulantni biti razdvojeni od pacijenata na bolničkom liječenju. Bolest od koje 45 godina boluje Univerzitetski klinički centar je su gužvi i nedostatak prostora. Kako su se organizacione jedinice razvijale, sve već je bila potreba i za većim prostorom. Izgradnjom južnog krila u koji će biti smještene ORL, oftalmologija, neurologija, kardiologija, hematologija, Zavod za nuklearnu medicinu i laboratorije, problem bi trebao biti riješen. Pa jeste, velika je gužva. A znate da će uskoro biti laboratorije preseljene pa će gužva biti smanjena? Ili će biti? Hoće u novo južno krilo. Ovo baš mi je drago. Završetak južnog krila znači će razdvajanje ambulantnih od pacijenata na bolničkom liječenju, jer će Univerzitetski klinički centar prvi put imati poliklinički dio sa dnevnom bolnicom i dijagnostikom. Dio najsavremenije opreme već je instaliran, dok je dio u fazi ugrađivanja. Sa završetkom centralnog hola, koji je energetsko, telekomunikacijono, hidro, informatičko čvorište, stvaraju se pretpostavke da dve trećine južnog krila bude puštene u funkciju. Stvaraju se uslovi da kroz taj polikliničko-diagnostičko-ambulantni dio prođe ogromna većina bolesnika, što će značajno ubrzati proces rada, smanjiti troškove. Trebalo bi da značajno smanji liste čekanja. Preseljenju se jednako raduju ljekari, osoblje, ali i pacijenti, naročito na klinikama gdje su liste čekanja najduže. Laboratorija će biti preseljena iz suterena. Invazivna kardiologija i nuklearna medicina dobit će značajnu opremu i prostor. Najsavremeniji aparati za rano dijagnostikovanje bolesti od malignih do infarkta srca, PET CT i SPECT CT skeneri, koji se smatraju revolucijom u dijagnostici, već su instalirani u južnom krilu. To su nove pretrage koje će omogućiti da našim prvenstveno onkološkim bolesnicima omogućimo najsavremeniji dijagnostički vid pretraga koje su standard u svijetu. Od prijema pacijenata do precizne dijagnoze put će biti mnogo kraći. Sredstva za izgradnju južnog krila obezbjeđena su kroz tri različita kreditna aranžmana. Površina mu je 18.000 kvadrata, a sa novim prostornim kapacitetima, najsavremenijom opremom i vrhunskim timom stručnjaka, Univerzitetski klinički centar napredovaće na listi referentnih zdravstvenih ustanova u regionu, ali i šire.